Sveštenički, sveštomonaški, one koji pevaju, poje, čitaju i služe, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svagda, sada i uvek i u vekove, vekova. Blagovernom prestolu nasadnika srpskog Aleksandra i vas celi kraljevski dom Karađorđevića i časnog gradonačelnika Sinišu, Hristoljubivu vojsku našu generalštaba i sve one koje nas brane,
da ih pomene Gospod Bogu carstvu svome, svagda, sada i u veki i u vekove, vekova. Sve one koji su zatražili od nas, jako nedostojni istoga, da ih pomenemo, a naročito one koje nema ko da ih pomene, obolelo svešteno služitelje Božije, arhidjakona Vikentija, protođakona Hristifora, obolele služitelje Božije Milorada i Jovana i obolele služkinje Božije Matušku Kiru, Olgu, Tatijanu, Milicu, Jelenu i Jelenu i sve one kojima je potrebna Božija moć, milost i dodir, da ih pomene Gospod Bogu carstvu svome, svagda, sada i u veki i u vekove vekova. Mnogostradalni pravoslavni rod naš srpski, na Kosovo i Metohiji i kroz sve naše zemlje, i mnogostradalni pravoslavni hrišćanski rod Ukrajini, Novorus, i na Bliskom istoku, Srednjem istoku, osobito u Siriji i u Iraku, i na Severnoj Africi, i sve one koji trpe zlostavljanja Hrista radi, izbjeglice i izgnanike prave radi, da ih pomene Gospod Bogu carstvu svome, svagda, sada i u vekove, vekova. Sve one koji su prešli iz ovog života, sa nadom na vaskrsenje i život večni, osobito ktitore, priložnike i blagoukrasitelje ovoga svetoga hrama, sve one koji pomenu smo na današnjem predloženju, novo predstavljenu suštinju Božiju Danicu i novo predstavljenog sveštenog služitelja Božijega, jeromonaha Serafima i sve one koji ste vi pohranili u vašim svetim molitvama, da ih pomene Gospod Bogu carstvu svome, svakda, sada i u vekove vekova. Ovu svetu parohiju našu, njenu crkvenu opštinu i crkveni odbor i sve parohijane koje na današnji dan slave svoje hramovno ime, da ih pomene Gospod Bogu carstvu svome, svakda, sada i u vekove vekova. Vas i sve pravoslavne hrišćane, da pomene Gospod Bogu carstvu svome, svakda, sada i u vekove vekova. Jer je Gospod naš mir, mir vama, to jest mir nama, jer je Hristos ovaploćeni mir. Mir vama i nama, jer na današnji dan o ovome divnome, čudesnome prazniku nebo je uzdiglo crnu zemlju ovoga sveta, celivalo ga svetim celivom, i dodelilo svima nama ono divno nebesko iscelenje, jer na današnji dan Hristos, Bog naš, Spasitelj naš, koji beše sa nama 40 punih dana po njegovom vaskrsenju, telesnim prisustvom, živi Bogočovek, i odjednom dolazimo do onog momenta rastanka, a taj moment našeg rastanka sa njime jeste upravo ispit naše duhovne zrelosti. E, da bismo mogli položiti taj ispit,
treba nam mir, mir Boži koji treba da vlada ovde na ovom svetu. Treba nam mir da bismo mi znali onu suštinsku razliku između jednog običnog ljudskog rastanka kad se čovek rastaje sa onima koji su mu najbliži i kako to proiznosi jednu prazninu, jednu tugu i žalost. Međutim, pevajući na današnji dan ovaj nebozemni tropar, voznesil sja jesi, vo slavije Hriste Bože naš, radost sotvori učenikom. Radost, s radošću su se njegovi apostoli oprostili sa Gospodom po telu i vratili se sa Eleonske gore u ovaj svet da bi širili njegov mir, njegovo evanđelje, reč o našem sveukupnom spasenju. Ovaj, kao što rekoh, čudesni praznik obuhvata u sebi onaj savršeni svršetak vaskolikog evanđelja Hristovog. Na današnji dan, po učenju velikoga Ave Justina Novog Ćelijskog, je završetak Božića, završetak ovaplačenja Isusa Hrista, jer On, savršeni Sin Boži, koji se rodio od Oca pre svih vekova, primio je ljudsko telo i postao je savršeni Bogočovek, uznesivši svoje telo, namučeno, napačeno, pogrebeno i vaskrsnuto telo na nebesa. Moglo bi se reći da je danas praznik ljudske antropologije, jer Bog, kada nas je stvorio po liku i podobiju svome, dodelio je nama ono što nije čak ni dodelio heruvimima, serafimima, anđelima njegovim, dodelio nam je naše telo. Dodelio nam je telo radi našeg spasenja, da bismo mi bili ikona Hristova ovde na ovom svetu, kao što je On bio savršena ikona Oca svoga koji je na nebesima, je rekavši i apostolima kao i nama, onaj koji vidi mene, vidi i Oca moga. Svaki čovek koji je stvoren, stvoren je kao slika i prilika Božija, a zavisi od tog čoveka kako će da ostvari to na ovom svetu. Da bismo mogli doći do tog i takvog ostvarenja, moramo shvatiti na ovaj današnji dan da je ovo vaznesenje, jer je Gospod uzneo svoje bogočovečansko telo na nebo, nije ga ostavio u grobu, jer da bi ostalo njegovo telo u grobu, ne bi bilo vaskrsenja. I sveti Pavle upozorava nas sve bez izuzetka, ako nema vaskrsenja, uzalud je ova vera naša, jer ovaj svet, ova kugla zemaljska, ona bi se pretvorila u jednu ogromnu grobnicu, gde bismo se pohranjivali i tu bismo okončavali naš život i ne bi bilo večnosti. Međutim, stvoreni smo za večnost i za večni život. I toga radi na današnji dan je okončanje i onaj savršeni završetak bogojavljenja. Jer kada se Bog javio u Trojici i kada je Hristos primio krštenje od preteče i proroka Jovana Krstitelja, On je prizvao sve nas da saperemo sa sebe svoje grehe, da bismo otklonili od sebe jednom i za uvek smrt i ušli u večni život. Danas je taj savršeni završetak njegovog preobraženja, jer ono što se desilo na Tavorskoj visini, kada je Gospod Bog pokazao punoću svog božanstvenog bića kroz njegovo ljudsko telo, dokazao je svima nama da je isto preobraženje nama i te kako moguće ako verujemo, ako to želimo, kao što se desilo svetim Serafimom Sarovskim čudotvorcem, jer se i on preobrazio pred svojim učenikom.
Danas takođe dolazimo do onog završetka Velikoga petka i Hristovog vaskrsenja, onoga strašnoga dan kada je on dobrovoljno raširio svoje bogočovečanske ruke na drvetu časnoga krsta, da bi ga svetske sile razapeli, da bi on izlio krv svoju radi nas i radi našeg spasenja. E, onaj koji je spreman da položi život svoj za prijatelje svoje, jer je Gospod pre svog stradanja nazvao svoje svete apostole prijateljima svojim, kao što i naziva sve nas, da smo i mi njegovi prijatelji, jer je nama dodato moć usinovljenja da bismo postali mi deca Božija i sa smelošću da možemo da izustimo one milozvučne, divne reči Oče naš. Jer je Bog postao i naš otac preko njegovoga ovoplođenog sina Isusa Hrista. Danas ispunjava se vaskrsenje ovom 40. danu, jer po hebrejskoj numerologiji broj 40 znači ispunjenje, punoća nečega. I vaskrsenje je doživjelo svoju punoću, jer nije bilo samo do toga da bi Hristos Bog vaskrsao iz mrtvih, već da se uznese telesno, da bi premio put za nas i za naše sveopšte vaskrsenje iz mrtvih. No ovaj današnji dan postajemo svesni i trezveni šta znači biti čovek, biti ljudsko biće, biti nosioc njegovog lika i prilike njegove ovde u ovom svetu. I upravo toga radi, kad god se ljubljeni sastanemo se ovako na svetu i božanstvenu liturgiju, naša ljudska zajednica, ma koliko god ona beše osiromašena po rečima i učenju naših svetih otaca, postaje savršena zajednica Hristove ljubavi. Neka bi Gospod Bog u Trojici, Otac, Sin i Duh Svesveti, Bog koji po rečima Jovana Gromovnika upravo jeste Bog ljubavi, jer je Bog ljubav, i gde je ljubav prisutna, tu je Bog prisutan, gde je Bog prisutan, tu je i ljubav prisutna. Blagoslovio sve vas, vaše čestite domove i mile i voljene porodice, na ovaj današnji dan čestitam ovom hramu i svešteno služiteljima ovoga hrama, počevši od dragog našeg starešinu, oca Arsenija i vaskoliko njegovo bratstvo u Hristu, ovu celu bogoljubivu porodicu koja pripada ovoj parohiji, ovaj današnji praznik, slaveći krsno ime ovog svetog hrama, gradonačelniku, našoj dragoj vojsci, svima onima koji su na vlasti, gradonačelniku i svima čestitam slavu grada Beograda, jer danas i ovaj grad se uznosi istim vaznesenjem, jer je veliki despot Stefan Lazarević, koji je otkrio ovaj grad i koga proglasio za prvi grad Srbije, posvetio ga presvetoj Bogomajici, i toga radi ovaj grad nije mogao i neće i nikada neće moći da propadne, jer ona uzvišena ruka jedne majke nebeske čuva i štiti ovaj grad koji slavi vaznesenje njenoga sina i našega zajedničkoga Boga Isusa Hrista. Svima bez izuzetka čestitam ovaj današnji dan, ovu hramovnu slavu, gradsku slavu, slavu vaskolikog srpstva u Beogradu i širom sveta, i neka bi Bog uvek blagoslovio sve nas da bismo mogli i mi doživeti takvo vaznesenje po končanju našeg života i da zaista budemo svedoci Hrista vaskrslog iz mrtvi i vaznesenog na nebesa, koji sedi sa desne strane svoga oca. Živeli
svaki Božji blagoslov neka uvek obitava sa svima vama na mnogaja i blagaja ljeta. Amin. Bože daj. Gospodu, pomolim si ja. Gospode, ti si sve reči u svojem savršio i naredio zemlji da proizvodi raznovrsne plodove za upotrebu i hranu našu. Ti si učinio da su tri lica mladića u dani Danilo hranjeni semenjem u Vavilonu bili svetlih lica od onih odnegovanih u raskoši. Ti sam se blagi care blagoslovi semenova sa raznim plodovima i osvetio nekoj budu jeli od njih, jer sluge tvoje prinesoše ovo u slavu tvoju i u čast tvoga svetog vaznesenja na nebesa i u spomen onih koji preminuše u blagočestivoj veri. Ispuni blagi sve spasonosne molbe onima koji lepo spremiš ovo i evo spomen sada vrše i daj im da se naslađaju večnih dobara tvojih molitvama prečiste vladičice naše, Bogorodice i prisma Djeve Marije i u spomen Tvoga svetog vaznesenja, čiji spomen sada vršimo i svih svetih tvojih, jer ti blagosiljaš i osvećuje sve i sva Bože naš i tebi slavu uznosimo bezpočetnom Otcu sa jedinorodnim tvojim sinom i sve svetim i blagim životvornim tvojim duhom. Sada i u vekove vekova. Amin. Gospodu, pomolim si ja. Amin. Gospodi se Bože blagoslovi, pregovaj imu, jer si sveca lepkaja i u sve vekove. Imena Tvoga, Gospod, bilo sam ti žrtvom primi, darovaj i da se Tvoje žrtve vidi. U ime Otca. Amin. Amin. I Sina. Amin. I Svetoga Duha. Amin. Hristos posredi nas.